Danas je iznena da preminuo Jaroslav Pap, jedan od najvećih fotoreportera ne samo u Srbiji nego i u širem okruženju. Fotografijom je profesionalno počeo da se bavi 1984. godine u redakciji Novosadskog dnevnika. Od 2013. radio je kao fotoreporter i urednik fotografije u novinskoj agenciji Tanjug, a od 2018. i u radio televiziji Vojvodine. U bogatoj karijeri snimao je i burne događaje, prevrat u Rumuniji, ratna zbivanja u istočnoj Slavoniji, baranje zapadnom Sremu početkom 90-ih i agresiju NATO alijanse na Sr. Jugoslaviju. Više od hiljadu njegovih fotografija o tim događajima emitovano je u zemlji i inostranstvu posredstvom najminetnijih svetskih novinskih agencija od Associated Pressa do Reutersa. Gotovo četiri decenije beležio i sve druge događaje, od lokalnih do međunarodnih. Ipak, njegova prva i prava fotoreporterska ljubav bila je snimanje prirode, pre svega u Vojvodini. Na stotine njegovih fotografija biljnog i životinskog sveta objavljeno je u najeminentnim domaćim i stranim časopisima, što mu je donelo i izuzetan međunarodni ugled. Jaroslav Pap, dobitnik je prestižnih domaćih i međunarodnih priznanja. Imao je više od 60 samostalnih izložbi, a bio je i osnivač fotografskog pokreta Fotolov.